Na konferenciji će biti predstavljeni naučni radovi pod nazivima Percepcija kulturnog identiteta kod mladih i determinante koje utiču na formiranje kulturnog identiteta kod mladih, autora iz Republike Srpske. U ovim naučnim radovima obrađene su teme koje će doprinijeti razvijanju svijesti o značaju kulturnog identiteta. Obradit će se aspekti utjecaja religije, politike, države, medija, ostali faktori socijalizacije kao što su porodica, obrazovanje, na utjecaj i formiranje svijesti o svom kulturnom identitetu. Konferencija Kultura i identitet okupit će više od 100 učesnika iz Republike Srpske, Srbije, Poljske, Slovačke, Bugarske, Makedonije i Hrvatske. Smatramo da je jako neophodno govoriti danas na temu kultura i identiteta, kultura i identitet i sve ono što se prepliče u tom smislu kao problemska oblast za potencijalna razmatranja, diskusije, i vjerujemo da će rad konferencije biti izuzetno plodonosan s obzirom da se radi u nekih 15 do 20 tema koji potpadaju pod kulturološku priču kultura i identiteti. Također, prilikom izbora teme za međunarodnu naučnu konferenciju, vodili smo se mišlju o situaciji koju diktiraju savremeni društveni procesi, pa i globalizacija u konačnici, koji su utjecali na izmjenu postojećih državnih granica, formiranju nekih novih, a sve to naravno na određeni način utiče na izmjenu svijesti, prihvatanja različitih kulturnih identiteta, bojazni od gubitka svog vlastitog identiteta na sa jedne strane, a sa druge imate i onu razvoj te kosmopolitske vizije i važnosti koncepta multikulturalnosti. Dakle, svečano otvaranje međunarodne naučne konferencije i plenarna predavanja zakazana su za sutra na Mećavniku, a naučni radovi će biti predstavljeni preko sutra u Andrićgradu.